ponovo smo u Lignanu na Sabbiadoro, sedmi turnir ovogodišnje sezone World Tura Međunarodne odbojkaške federacije u Beachvolley, otvoreno prvenstvo Italije. Finalna utakmica sastoju se dva brazilska para, Jose Geraldo Loyola, Emanuel Fernando Rego Schaefer protiv Guilherme Luis Marquesa i Rožarija Parade Souza Freire. Trenutni rezultat je 10-10, mogli ste malo pre da vidite i statistiku. 8 direktnih poena osvojili su Para i Guilherme, 2 su im poklonili Loyola i Emanuel. 7 direktnih poena osvojili su Loyola i Emanuel, 3 su im poklonili Para i Guilherme. Na servisu Para, ponavljam još jednom, trenutni rezultat je 10-10. Dobar smeč Loyole, promjena, rezultat nepromenjen 10-10. Na servisu Emanuel nije uspeo da se odbrani od ove lopte posle smeča Guilhermea. Nova promjena, Emanuela i Loyolu možemo lakše da razlikujemo s obzirom da Loyola ima vezanu maramu, Emanuel ima kačket. Na servisu Guilherme, drugi brazilski par, obojica nose kačkete, s tom razlikom što Para ima naočare za sunce. Nova promjena, ne greši Loyola posle dizanja Emanuela i ide na servis. Brazilci su doslovno dominirali ovogodišnjim turnirom u Lignanu. Vidite i greške prilikom servisa, čak 8 servis grešaka imaju Emanuel i Loyola, Para i Guilherme samo 3. Na servisu Para. Napadao Emanuel, dotakle lopta blok, nova promjena, servis za Emanuela. Block out, nova promjena, vidite još jednom smeč Guilhermea, rezultat i dalje 10-10, izuzetno teško, i jedna i druga ekipa dolaze do poena u ovoj utakmici. Na servisu Guilherme, smečuje Loyola i nova promjena, Guilherme i Para, trenutni svetski šampioni. Na servisu Jose Geraldo Loyola, Guilherme na pravom mestu, Para sada ima priliku da smečuje, lobovo je Emanuela, nova promjena, na servisu Para. Tiže Emanuel, Loyola smečuje pravo u ruke Guilherme, a međutim lopta odlazi u aut. Još jedna promjena, rezultat i dalje 10-10. Na servisu Emanuel, as, sam u liniju je pogodio sada Emanuel i konačno posle 10 promjena jedan poen, ovoga puta za Loyolu Emanuela. Na servisu i dalje Emanuel, smečuje Para, Emanuel pronalazi loptu, ponovo Para, priliku ima za smeč, dotakle lopta blok
Loyole i nije uspeo da izvuče ovu loptu Emanuel. Ponovo promena. Izuzetno dobra igra na terenu, međutim i publika se prilično dobro zabavlja za sebe. Dva poena osvojio je Guilherme, osam puta je iznudio promenu. Izvukao je sada ovu loptu iz mreže Loyola, međutim Emanuel šalje loptu u aut. Ponovo izjednačenje 11-11. Novi servis za Rožarija de Souza Ferreiru, poznati je kao Para. Emanuel. Dobra paralela. Izbjegao je blok Rožarija Para. Promjena na servisu Loyola. Guilherme na pravom mestu, Emanuel. I dobra lopta, 12. poen za Loyolu i Emanuela. 12-11. Ponovo servira Loyola. Guilherme. I nije uspeo da spasi ovu loptu. Loyola, promena. Na servisu Para. Emanuel. Loyola, dobar blok. Dobar blok Para. Lopta je završila u terenu Loyole i Emanuela. 12-12. Novo izjednačenje. Zatražili su timeout Loyola i Emanuel. Ovo im je 17. turnir Međunarodne odbojkaške federacije. Ukupno su učestvovali 13 puta na Final Fouru od 17 učešća na turnirima. Ovo je njihovo 10. finale. Do sada imaju 6 titula. 4 su osvojili prošle sezone, a ove godine su trijumfovali u Argentini i Norveškoj. Ove sezone imaju 37 pobjeda i 7 poraza i ukupno su zaradili 135.500 dolara. Vidite i raspored poena, ponovo izjednačen rezultat na 12-12, 9 direktnih poena i jedan i drugi tim, a 3 na račun greške protivnika. Dakle, vraćamo se na teren. Rezultat je 12-12. Na serviju Rožario Para de Souza Ferreira, 25-godišnjak. Loyola. Dotakao je mrežu rukom Para. Što se u žargonu zove pecanje. Promjena. I dalje 12-12. Servira Emanuel. Greši prilikom servisa Emanuel. Nova promjena. Na servisu Guilherme. Preko bloka šalje loptu Loyola.
treća promjena pri rezultatu 12-12. Vidite, 31 promjenu je iznudio Loyola. Izuzetno dugo je trajala borba do izjednačenja na 10-10, što možete da vidite i ova 4 poena koliko je osvojeno od tada. Prilično dugo traju, teško dolaze do poena i jedna i druga ekipa. Dakle, 12-12, servirao je Para. Lopta se posle smeča Loyole od bloka odbila u polje Guilherme i Rožarija. Peta promjena. Na servisu je Manuel. Para. Block out. Još jedna promjena. Ukupno šesta. Na servisu Guilherme Luis Marquez. Loyola na pravom mestu je bio Guilherme, koristi svoju priliku za kontranapad. Para i Guilherme dolaze do 13. poena. Imaju poen prednosti 13-12. Rogerio 25. poen, prilika za mali odmor, posle koga će takmičari ponovo zameniti strane. Guilherme i Para učestvuju na 54. turniru Međunarodne odbojkaške federacije, to je upravo ovaj. 26 puta su završili na Final Fouru, imaju 7 titula. Takođe su prošle sezone osvojili 4 kao i njihovi protivnici Emanuel i Loyola. Triumfovali su u Italiji, rekao sam da su šampioni od prošle sezone, drugu titulu u Njujorku, u Moskvi i na domaćem terenu u Brazilu prošle sezone. Ovo je njihovo 19. finale u World Touru, ali 3 puta koliko su učestvovali u finalu ove sezone nisu uspeli da triumfuju. Ove sezone imaju 29 pobjeda, 11 poraza, ukupno su zaradili 92.000 dolara. Na servisu Guilherme. Emanuel, Loyola, posle promene strana dolazi do promene. Na servisu Loyola. 33 promjene iznudio svojim servisom. Druga promjena posle dobrog smeča Para. I dalje 13-12 vode Para i Guilherme. Treća promjena i dalje 13-12 za Para i Guilhermea. Greši sada Emanuel. Na terenu je trenutno temperatura 42 stepena Celzijusa. Na servisu Guilherme. Uspeo je da sačuva ovu loptu posle prilično lošeg prijema Loyola. Emanuel, koji je bio jači na mreži, vidite Loyolu i Para. Četvrta promjena. Odmah za redom i peta promjena.
posle lošeg servisa Loyole na servisu Para. Vidite, 11 servis grešaka imaju Emanuel Loyola, Guilherme i Para, samo 3. Guilherme i Para, svetski šampioni još od 97. godine kada su osvojili titulu u Los Angelesu. Šesta promjena i dalje, 13-12 za Guilherme i Para. Loš prijem Guilherme, ali uspio je da se izvuče za moment iz ovoga Para. Međutim, u bloku na pravom mestu Loyola. I posle šest promjena, Loyola i Emanuel. I dalje imaju poen za ostatka na servisu Guilherme. Dobro je sada sačuvao ovu loptu Guilherme. Emanuel koristi svoju priliku. Čekić mu je dingao ovu loptu Loyola. Osma promjena. Odmah zatim sredi i deveta promjena. Dve uzastopne greške na servisu ima Loyola. Na servisu Para. Rezultat i dalje 13-12 za Guilherme i Para. Loyola, Emanuel diže. Loyola pogađa blok. Deseta promjena. Jak i precizan smeč Para u dijagonalu pored same linije. 11. promjena. Rezultat i dalje 13-12. Loyola pogađa samu liniju. Prevario je Guilherme u bloku. 12. promjena. Na pravom mjestu je sada Loyola. Koji pogađa Para. Lopta mu je doslovno završila u krilu. Vidite još jednom ponovljenom snimku. 13-13. I neverovatno, treći servis za redom greši Loyola. Posle 12 promjena Emanuel i Loyola su došli do poena. Do četvrtog izjednačenja od kad smo se uključili u ovu utakmicu. Blockout, promjena. Ove dve ekipe sastali su se dva puta ove sezone do sada na otvorenom prvenstvu Meksika. Para i Guilherme su pobedili rezultatom 15-12 za samo 48 minuta. Završava lopta u publici, vidite oduševljenje.
nije uspeo da iskontroliše ovaj prijem čekićem. Emanuel, nova promjena na servisu Guilherme, a Loyola pra Guilherme odužili prošle nedelje na otvorenom prvenstvu Norveške. Za 36 minuta savladali su ih rezultatom 15-13. I dalje nastavljaju sa promjenama. Na servisu ponovo Loyola i konačno prebacio jedan servis Loyola. Rezultat i dalje 13-13. Na pravom mestu je bio Emanuel. 14. poen. Emanuel i Loyola imaju prvu meč loptu. Vidite kako Loyola poziva publiku da im pomognu prilikom ovog servisa za meč. Međutim, u međuvremenu Para i Guilherme su odlučili da zatraže timeout. Vidite oduševljenje u publici koja svakako može da uživa u izuzetno dobroj odbojci. Veliku borbu vode i jedni i drugi, što dokazuje i veliki broj promjena. Pri rezultatu 12-13 za Para i Guilherme bilo je čak 12 promjena. Guilherme i Para odmaraju. Umeđu vremenu u Lignanu na Sabbiadoro, na Zlatnom pesku, publika uživa u pravoj brazilskoj muzici. Vreme za timeout je isteklo. Loyola i Emanuel imaju prvu meč loptu. Dobar servis Loyole, tu je Para, smečuje Guilherme i uspeli su da sačuvaju prvu meč loptu Para i Guilherme. Para la battuta per ottenere quel punto. Na servisu Para. Probleme sada imaju u odbrani Loyola i Emanuel. Uspeo je da se izvuče Loyola ovim dobrim blokom. Nova promjena na servisu Emanuel i druga meč lopta. Sedmi turnir ove sezone, otvoreno prvenstvo Italije u Beach Volleyu. Dobar servis. Para diže i prevario je Guilherme Loyolu ponovo u bloku. Nisu iskoristili ni drugu meč loptu. Loyola i Emanuel. Treća promjena. Na servisu Guilherme. Emanuel, odbila se lopta od bloka u polje Para i Guilherme, ako se ne varam pored same linije. Treća meč lopta na servisu Loyola. Para, Guilherme prevario još jednom na isti način Emanuela u bloku. Nisu iskoristili ni treću meč loptu. Četvrta promjena. Na servisu Para. Emanuel. Loyola. Izgleda da je dotakao mrežu Guilherme.
Bez obzira mislim da Para ne bi uspio da se odbrani posle smeča. Loyola, četvrta meč lopta. Na servisu Emanuel. Para. Emanuel na pravom mestu, ima priliku za smeč. Međutim, ne prolazi blok u kome bio Para. Ni četvrtu meč loptu nisu iskoristili Loyola i Emanuel. Peta promjena. Rezultat i dalje 14-13. Na servisu Guilherme. Emanuel. Loyola. Ponovo promjena. Peta meč lopta za Loyolu i Emanuela. Na servisu Loyola. Para, od, u bloku Emanuel, Guilherme, brane se sada Loyola i Emanuel, izuzetno. Para ima priliku za smeč. Zaista izuzetna borba, jedno pravo finale svakog turnira. Vidite kako je uspio da izvuče ovu loptu iz mreže. Emanuel i Para ovoga puta ne greši. Nova promjena, ni petu meč loptu nisu iskoristili Loyola i Emanuel. Na servisu Rožario de Souza Ferreira Para. 26 promjene uspio da iznudi svojim servisom. Emanuel. Nova promjena. Šesta meč lopta. Na servisu Emanuel. Para. Guilherme priliku za smeč. Greši Guilherme. Uspeli su da iskoriste svoju šestu meč loptu Loyola i Emanuel. Greškom Guilherme Luis Marquesa. Dakle, prvo mesto na turniru u Lignanu na Zlatnom pesku, Maxicono Cup 99. osvojili su Brazilci Loyola i Emanuel. Njima dvojici pripada nagrada od $30.000. Za drugo mesto Para i Guilherme zadovoljit će se sa sumom od $20.000.